Hvala ti, Suzana. Jedna lijepa priča u nastavku. Jubilarni 20. Kotor Art. Sa nama je Sara Lakićević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Pa, čestitke na jubileju. Hvala. Koliko će se ovaj razlikovati od prethodnih i hoće li? Osim situacije cjelokupne, je li kakva jeste i kako je nekako sve neizvjesno, kako teku pripreme? Tako je, više bismo voljeli da je naš jubilej u nekoj drugoj godini van pandemije, ali to naravno ne možemo birati, već se prilagoditi datoj situaciji. Nije novost za nas budući da smo i prošle godine radili. Bili smo jedan od rijetkih festivala koji je prošle godine kompletnu sezonu imao, tako da smo mi spremni da dočekamo i ovu poštujući sve mjere, prilagođavajući se iz dana u dan, ako treba, nekim novim mjerama što se tiče otvorenog i zatvorenog prostora, broja publike, da li će da bude to sa publikom, bez publike i da li ćemo morati imati, kao i prošle godine, uvijek uživo prenose preko naših društvenih mreža ili preko sajta. Tako da smo spremni na sve i ono što radimo je, kao i svake godine, imat ćemo segment umjetničke, vrhunske muzike i tu se nadamo da će nam doći divni umjetnici iz inostranstva. Tri koncerta planiramo takva uz pomoć naših prijatelja i sponzora festivala. Zatim, kao i uvijek, tradicionalno otvaranje u okviru Dana državnosti, ovog puta 14. jula ispred katedrale Svetog Tripuna, gdje uvijek imamo neku lokalnu temu. Tako će biti i ovog puta. Ivan Brkanović, Željko Brkanović, dva kompozitora porijeklom iz Kotora. Nekako želimo i da čuvamo našu kulturnu baštinu kao i svake godine. Zatim tu je promovisanje mladih umjetnika, kao je uvijek Kotor Art Talent i platforma će da sadrži nekoliko koncerata, solističkih koncerata mladih umjetnika, a neke zajedničke koncerte, podrška, na primjer, učenicima muzičke škole Vida Matijan iz Kotora ili zajednički koncert studenata muzičke akademije sa Cetinje. Hoćemo li imati one mlade ljude po gradu kao ranijih godina na različitim lokacijama i tokom dana? Da, to je naš segment Luke umjetnosti. Imat ćemo ih i dalje. Prošle godine smo napravili malu promjenu. Umjesto po trgovima i pjacama, oni su nam svirali sa balkona kotorskih i u isto vrijeme smo napravili tu distancu koja je bila prijeko potrebna, a opet Kotor je odisao muzikom. Tako da smo na sve mislili i imali on muziku boke, muziku iz barki gdje smo budili stanovništvo boke kotorske svakog jutra, tako da i to i taj segment naša stvar. To je ono na što svi oni koji su tokom dana u Kotoru reaguju, naročito turisti sa kruzera, kojih se nadamo da će biti. Evo danas stiže prvi kruzer. Muzika zbilja oplemeni grad, daje mu neku drugačiju atmosferu i nadamo se da će ove godine da to malo više zaživi nego prošle. E pa da, zato kažem da će biti koliko toliko normalnija situacija. Ako ostane ovakva kakva jeste sad, onda možemo da se nadamo nečem lijepom. Zvučna imena, da tako kažem, možete li otkriti nešto? Za sada ne mogu, ali evo dovoljno da kažem da jedno ime je naš čest gosta, spada u A klasu svjetske umjetničke muzike i nadamo se da će nam se ove godine pridružiti jer je jubilarni festival. I opet, iako je situacija takva kakva jeste, ipak ga trebamo obilježiti na jedan prigodan način. Krenuli smo već sa izložbom. To znate, u Kotoru je 1. juna bilo otvaranje izložbe. To je retrospektivna izložba. Više od 40 fotografija je postavljeno u starom gradu u Kotoru u Galeriji Solidarnosti. Duško Miljanić, naš fotograf i saradnik, već dugi niz godina od 2013. bio je selektor
direktor te izložbe, sakupio je 6 naših fotografa i od 16.000 fotografija je morao da... Boga mi je imao posto. Morao je da napravi selekciju, nije bilo lako, ali je rekao da... Da mu je to bilo sa zadovoljstvom posao jer je istakao i ambijente i umjetnike i možete vidjeti našu publiku i vidi se jedan duh i Kotora i festivala na tim fotografijama, a izložba se seli upravo za Podgoricu 21. juna, tako da eto sada pozivam sve da pogledaju izložbu Perjaničkom domu. Odlično, dakle 21. jun. Prikazat ćemo mi to u bojama jutro. Sigurna sam da i na taj način pozovemo zainteresovane da posjete izložbu. Dakle, od 14. jula pa do kad? Do 14. avgusta, mjesec dana, Dom Brankovih dana muzike. Dobro, nećete nam otkrivati i imena, ali nadam se da će ubrzo biti poznata. Što se tiče same organizacije i svega ostalo, kako tu stoje stvari, s obzirom da je bilo i neizvjesno, jel, mada ste vi prošle godine, kako ste i rekli, uspjeli da organizujete za razliku od mnogih vaših kolega festival, koliko je bilo teško? Navikli smo na tu neizvjesnost, nažalost, ne samo što se tiče pandemije, nego i svake godine priča oko finansiranja, oko umjetnika, oko različitog načina razmišljanja i načina života stranih umjetnika i nas. Naprimjer, strani umjetnici poput Yuje Wang, znate da nam je dolazila nekoliko puta pijanistkinja ili Miša Majski violončelista ili neko iz takve, da kažemo, svjetske lige umjetnika, oni po 2 godine unaprijed znaju svoje rasporede koncerata. A negdje na našoj sceni i u našem regionu navikli smo da planiramo od februara za mart, od marta za april. I mi smo negdje pokazali, naša organizacija, da se trudi biti u skladu sa tim evropskim i svjetskim standardima, tako da mi kada završimo jedan festival u avgustu, mi 1. septembra organizujemo već sljedeću godinu. Što se tiče same pandemije, znamo da mora to biti ove godine neizvjesno, ali mi apsolutno imamo sve dogovore sa umjetnicima, svi i oni imaju mnogo više razumijevanja sada nego prethodnih godina, jer u ovoj situaciji naravno nije samo Crna Gora, nego čitav svijet. Ništa, jedva čekamo. 14. Kotor Arts, jubilarni, Dom Brankovi dani muzike. Nadam se da ćemo biti blizu, negdje dolje, tako da možemo i više toga da ispratimo. Hvala lijepo. Hvala, bila je ovo Sara Lakićević.